Direktora javne ustanove bira i razrješava ministar. To stoji u članu 80 opšteg zakona o obrazovanju i vaspitanju. I to je, kako stalno ukazuju NVO sektoru, loše rješenje. Ta odredba da ministar je taj koji odlučuje o izboru direktora škole. Takva odredba ne smije stojati u zakonu. Iz mnogo razloga. U sindikatu prosvjete upozoravaju da je direktor alfa i omega škole, jer bira zaposlene. Od najbližih saradnika, preko nastavnika, do domara i čistačica. On ima odriješene ruke da prima koga god hoće, da daje otkaz. Dati velika ovlašćenja jednom čovjeku u vaspitno obrazovnoj ustanovi, to je veliki rizik. Nažalost, kod nas se to i tekako žestoko zloupotrebljava. Najčešće zloupotrebe su kod zapošljavanja. Rada na određeno vrijeme. U opoziciji napominju da je ministar prosvjete prepoznat kao dobar terenski radnik partije, te da je cijeli sistem, kada zatreba, jedna velika glasačka mašina. Najveći problem što se tiče Crne Gore je upravo tu što je ministar prosvjete prepoznat kao čovjek terenski radnik, da tako kažem, partijski čovjek, izuzetan partijski čovjek. Ljudi koje on zapošljava, odnosno direktori preko njega, a koji su na određeno vrijeme, njih u ovom trenutku ima 2200. Kako je rekao kolega Jelić, puta 4, to je evo koliko, 8800 glasova, da ne kažemo koliko je uopšte prosvetnih radnika u obrazovnom sistemu, u cjelokupnom obrazovnom sistemu, od preškolskog do visokog, to je jedna ogromna glasačka mašina i to je jako loše. Zato i sindikate i nevladinog sektora predlažu da direktore biraju školski odbori, u kojima ministarstvo ne bi imalo glavnu riječ, već bi bili sastavljeni od predstavnika zaposlenih, učenika, lokalne zajednice i nevladinih organizacija. Tako se to uglavnom radi u zemljama regiona, a zanimljiv je i primjer Mađarske. Ono što smo imali prilike da čujemo prilikom posjete Mađarskoj, u njihovom obrazovnom sistemu ne postoji model gdje ministar bira direktora škole, već to rade nastavnička vijeća. I ja mislim da je to daleko najbolje rješenje. A kada pravog rješenja koje bi bilo u javnom interesu nema na vidiku, nade se polažu u Brisel. Da oni nekim svojim kritikama, predlozima, sugestijama pomognu. Ja računam da će to sigurno biti inicijativa i iz Evropske unije da se takvo rješenje, da takvo rješenje više ne važi u Crnoj Gori. Predstavnici opozicije, sindikata i NVO sektora poručuju da će se još snažnije boriti za ono što je javni interes u našim školama. Više znanja, manje politike.